Korijeni crnogorskog elektroprenosnog sistema sežu u daleku 1954. godinu, kada je 8. januara osnovano preduzeće Dalekovod Titograd, koje se sastojalo od dva pogona. Jedan za prenos i transformaciju električne energije i održavanje objekata prenosne mreže, a drugi za izgradnju prenosnih objekata. Preduzeće je pokrivalo južni i centralni dio Crne Gore, pa je naredne godine, 1955. osnovan elektroprenos Bijelo Polje za sjevernu regiju, koji je dvije godine kasnije pripojen dalekovodu Titograd. 60. godina 20. vijeka, tokom snažnog razvoja energetskog sistema Crne Gore, izgrađena je i trafostanica Podgorica 1, u koju su ugrađeni transformatori dovoljne snage za pokrivanje cjelokupne crnogorske potrošnje električne energije iz tog vremena. Dopremanje je dočekano s opštenarodnim veseljem. Od 1961. preduzeće nosi novi naziv, Elektrocrna Gora Titograd, sve do kraja 75. kada je integrisano sa crnogorskim elektranama Nikšić u Elektroprivredu Crne Gore. Nije slučajno što je dan kompanije baš 1. jul, jer su tada postavljeni temelji savremenog sistema prenosa električne energije u Crnoj Gori. Davne, 1957. godine, puštena je u pogon prva velika trafostanica 110x35 kV Nikšić i prvi 110 kV dalekovod Jablanica Mostar Nikšić radi snabdijevanja električnom energijom tadašnjeg industrijskog giganta Željezare Nikšić, ali i grada pod Trebjesom. Početkom 2009. godine, prateći liberalizaciju tržišta električne energije, kao i propise Europske unije, Skupština akcionara Elektroprivrede donijela je odluku o formiranju novog akcionarskog društva, Prenos. Kompanija, kasnije nazvana Crnogorski elektroprenosni sistem AD, danas je moderna i kompleksna struktura, snažno povezana sa sistemima susjednih zemalja. CGS ima 329 zaposlenih. Kadrovska struktura se može porediti sa naučno-obrazovnim institucijama. U nekim sektorima rade gotovo samo visokoškolci, magistri i doktori nauka. Nesumnjivo, najveće zasluge za uspjehe kompanije pripadaju zaposlenima, jer su oni najveći kapital, a ujedno i osnovna pokretačka poluga CGS-a. Uz direkciju, osnovnu djelatnost CGS obavlja kroz dvije organizacione cjeline, Elektroprenos i Nacionalni dispečerski centar. Elektroprenos je zadužen za održavanje i razvoj mreže, koju čine 21 trafostanica od 400, 220 i 110 kV i preko 1300 km dalekovoda. Ukupna snaga transformacije prenosne mreže Crne Gore je 3287,5 MV-ampera sa 44 transformatorske jedinice. Na prenosnu mrežu su priključene tri elektrane, termoelektrana Pljevlja i hidroelektrane Piva i Perućica. Električnu energiju, osim distributivnog konzuma, preuzimaju i direktni potrošači, Kombinat aluminijuma Podgorica, Željezara Nikšić i Željeznička infrastruktura Crne Gore. Nacionalni dispečarski centar Podgorica je mozak elektroenergetskog sistema Crne Gore. Odatle se upravlja i vrši nadzor nad proizvodnim i prenosnim objektima, razmjenjuju se podaci sa susjedstvom, s drugim operatorima, proizvođačima, snabdjevačima i trgovcima električnom energijom. Zaposleni u NDC-u, pored stručnosti i detaljnog poznavanja nacionalnog i okolnih sistema, imaju pribranost i sposobnost da u nepredviđenim situacijama pronađu najbolja rješenja. NDC je opremljen modernim tehnološkim alatima. Od 1999. godine instaliran je nadzorno-upravljački sistem SCADA, najoriginalnije tehničko rješenje u Crnoj Gori i šire, koje je u potpunosti realizovala ekipa NDC-a. Sistem se permanentno usavršava i modernizuje, a u proteklom periodu samo u projekte vođene u NDC-u investirano je preko 10 miliona eura. CGS je u 2011. pokrenuo novi investicioni ciklus,
pripremajući se za jedan od najvećih energetskih projekata u Europi. Povezivanje sa Italijom podmorskim elektroenergetskim kablom. Dio toga projekta je izgradnja dalekovoda Lastva-Pljevlja i trafostanice Lastva. Kompanija će stabilnost i snagu pokazati kroz realizaciju ovog projekta u suradnji sa strateškim partnerom, italijanskom Ternom. Posljednjih godina CGS je značajno unaprijedio mrežu. Izgrađen je dalekovod Podgorica-Albanija dužine 30 km na teritoriji Crne Gore, opremljen u skladu sa evropskim standardima. Rekonstruisana je trafostanica Mojkovac. Izgrađene su trafostanice Virpazar i Podgorica 5. Položen je i prvi podzemni kablovski vod u Crnoj Gori, napona 110 kV, koji povezuje trafostanice Podgorica 3 i 5. Izgrađena je i trafostanica Kotor, Škaljari, po najnovijoj GIS tehnologiji. Postrojenje je umjesto vazduhom ispunjeno gasom, a sve u cilju pouzdanijeg i sigurnijeg napajanja potrošača električnom energijom. Među najvažnijim ostvarenim projektima je ugradnja optičkih telekomunikacionih kablova u dalekovode. Time je uvećana pouzdanost mreže, nadzor i upravljanje, umanjeni su troškovi internih komunikacija, a omogućeno je i iznajmljivanje optike telekomunikacionim i drugim kompanijama. Nastavlja se ugradnja mikroprocesorskih zaštita na svim naponskim nivoima, a radi se i na priključenju prve farme vjetrenjača na crnogorski elektroprenosni sistem. CGS planira da do 2018. investira 130 miliona eura u nove projekte i razvoj. Prestižna nagrada za najmenadžera jugoistočne i srednje Europe u 2013. godini pripala je predsjedniku odbora direktora CGS-a, dok je epitet najbolje evropske kompanije po izboru stručnog žirija regionalne nezavisne direkcije za izbor i promociju najmenadžera i najkompanija regiona za 2013. na predlog Privredne komore Crne Gore dobio crnogorski elektroprenosni sistem. Društveno odgovorno poslovanje CGS je od početka rada postavio kao prioritet, sponzorišući niz sportskih društava, između ostalih šampiona Europe, ženski rukometni klub Budućnost. Kompanija pomaže humanitarnim organizacijama, osnovnim školama i vrtićima, osobama sa invaliditetom, talentovanim pojedincima u stručnom usavršavanju, a pokrovitelj je i brojnih kulturno-umjetničkih manifestacija. Od priključivanja prve trafostanice u Nikšiću do danas, elektroprenosni sistem Crne Gore prevalio je dug put. Osnovni cilj kompanije, tokom svih ovih decenija, promjena i inovacija, uvijek je bio i ostao zadovoljan korisnik prenosnog sistema.